U subotu 24. septembra sa početkom u 15:30 na gradskom stadionu u Novom Bečeju odigraće se utakmica 7. kola Vojvođanske lige Grupe Istok između fudbalskog kluba Jedinstvo iz Novog Bečeja i fudbalskog kluba Budućnost iz Srpske Crnje. Cena ulaznice je 100 dinara, a iz Novobečejskog fudbalskog kluba pozivaju sve ljubitelje fudbala da podrže naše momke u ovoj važnoj derbi utakmici.